Pokreni nešto svoje je program ACT grupe namijenjen poduzetnicima, početnicima i mikropoduzećima koji podržava projekte s pozitivnim društvenim utjecajem. Osim bespovratnih financijskih sredstava do 80.000 kuna, nudi i višemjesečno besplatno savjetovanje za planiranje i razvoj poduzeća i marketinga te promociju podržanih timova i njihovih projekata. Prijavi se i ti do 15. prosinca 2017. www.pokreni nešto svoje.hr